Srdačan pozdrav i dobar dan. Ponekad se čovjek nasmije kada njegovi dragi kamermani počnu brojati da će emisija krenuti kao da ne znam koliko imam vremena. Ali to je sve posljedica temperature. Dakle, jako mi je drago da danas u studiju imam našeg, rekao bih, redovitog gosta, čovjeka koji uvijek sa mnogo entuzijazma govori o poduzetništvu i o svemu onome što možemo napraviti, gospodina Marijana Ožanića, a povodom 15 godina Tehnološkog parka. Moje iskrene čestitke vašim Hvala suradnicima, lijepo. Vama. Hvala lijepo. Kad kažem vašim suradnicima, onda podrazumijevam sve ljude koji su na bilo koji način sudjelovali u radu Tehnološkog parka. E sada, rekli ste mi da zapravo tih 15 godina koje sažimamo nisu velik vremenski odsječak u nekom poslu ili u nekom poduhvatu, ali u Hrvatskoj, s obzirom na kontekst tih 15 godina, u kojem vremenu je to rađeno, da se zapravo gotovo sabiru stoljeća. Da, to je stvarno ono što smo mi, svi zajedno, ne samo Tehnološki park, što smo svi zajedno preživjeli u tu 20 godina, to stvarno u normalno negdje u drugim društvima, za to su potrebna stoljeća. Mi smo prošli iz jednog sustava u drugi sustav, jedno gospodarstvo se zrušilo, gradili smo novo gospodarstvo, za to novo gospodarstvo nismo imali nikakve upute i radile su se velike greške. I sad smo došli nakon tih 20 godina u ovo stanje i zato je vrlo korisno jednostavno pogledati malo unatrag, da o sve to analiziramo, da nešto naučimo, da budemo nakon toga pametniji, da vidimo gdje smo nešto fuvali, da to ispravimo i da idemo u novo razdoblje, povijesno razdoblje, društveno razdoblje sa određenim iskustvima. Ono što je interesantno, izgleda da niko uopće se ne osvrće natrag, da jednostavno to malo prouči. Eventualno se osvrće natrag da se, znate, politički s lijevi i desni posvade. Međutim, ja mislim da bi to vrijeme trebalo proučavati. Ovih 15 godina je 15 godina Tehnološkog parka Zagreb. Ja vodim Tehnološki park, ja sam to ponosan i kad govorim i hvalim se, onda je lijepo da o tome možemo pričati. Ja sam vam zahvalan da sam dobio priliku da govorimo i to o toj instituciji grada Zagreba, ali isto tako da govorimo o rezultatima, a kad govorimo o rezultatima, onda govorim o rezultatima naših poduzetnika. Te Tehnološki park nisu, znate, baraka, vrata, prozore. Rezultati Tehnološkog parka su rezultati rada poduzetnika i mi koji s njima radimo. Ono što je tih 15 godina Tehnološkog parka, to je jedno sloje. To je 15 godina razvoja poduzetničke infrastrukture od nula do sada. 15 godina razvoja poduzetništva i 15 godina razvoja gospodarstva. To je toliko slojeva koji bi bili vrlo zanimljivi za proučavanje. Uh-huh. Ja to čak kad gledam taj Tehnološki park, meni on kad gleda kao i laboratorij. Laboratorij u kome ja i mi svi zajedno učimo o poduzetništvu, da budem iskren, 90. godina ja o poduzetništvu nisam znao ništa. Kad sam dobio zadatak, jedan petak, da napravim poslovni plan na osnovu Tehnološki park, ja sam pitao, a kaj je to, nikad čuo za Tehnološki park. Onda sam mi rekao, čuj stari, to ti neke o poduzetništvu. Ja sam rekao, čuj, što je to poduzetništvo? Jer sam radio u velikom poduzeću u Končaru. Evo, i tako smo krenuli, ne samo ja, i mnogi drugi. I sad, nakon ovako, evo recimo, 15 godina, kad sad, znate, to se malo patetično kaže, kad se osvrnemo natrag i kada to na neki način stavimo crtu, zbrojimo, ja sam jako ponosan s tim rezultatima koje smo mi svi zajedno ostvarili i naravno koje su naši poduzetnici u Tehnološkom parku ostvarili. Jer naša zadaća, mi smo u vlasništvu grada Zagreba, naša zadaća, moja zadaća, naša misija i moja misija i mojih suradnika, da u gradu Zagrebu potičemo, razvijamo poduzetništvo, a poduzetništvo na jednom segmentu, a to je koje se bavi razvojem, koje se bavi inovacijom, visokim tehnologijama i koje se osposobljava za izvoz. Gledajte, kad se hvalim, a svaku priliku iskoristim, naravno to je marketing, to je hvala ovih za ove naše poduzetnike, to je njihov marketing, to je naš marketing u svakom slučaju, ali mislim da su to vrlo zanimljivi rezultati koji su korisni i za druge, naravno. U svakom slučaju, ja sam duboko uvjeren da bi bili vrlo korisno da naši znanstvenici, naši fakulteti dođu pogledati, pitaju, dobro, kaj to vi radite? To je za mene laboratorij. Ja to proučavam i na osnovu toga pišem knjige. Ja knjige ne pišem na taj način, znate, kao recimo, da bude malo zlo, kao drugi, koji uzmu te američke knjige koje ima tisuće, onda iz njih naprave novu knjigu. Ja tak napišem knjigu, recimo, tak ne radi, naravno, tak bi mogao pred subotu te nedjelje napisati. Oprostite kad vas prekidam, ali
ovako kada govorite, dakle, o tih 15 godina, onda se prisjetim one poznate priče, barem dok sam ja bio u srednjoj školi za vrijeme socijalizma, ne? I onda je u udžbenicima iz povijesti, između ostaloga kao dosezima samoupravnog socijalizma, pisalo kako smo mi, dakle, industrializaciju obavili za samo 30 godina, dok je Velikoj Britaniji trebalo 100 i ne znam koliko, ovima 170. Ne? Samo kaj nam niko nije tada napisao da su oni to napravili u 18. 19. stoljeću, a mi u 20. Ne? Tako mi i ovih 15 godina. Ima tu neka. Međutim, ja sam siguran, znate šta, da su svi ti mudraci iz Velike Britanije i Amerike došli tu, da jednostavno se ne bi snašli, a ono što su nam dali savjete, jer ako se samo opet sjetio malo 90. godina, da su po Hrvatskoj prolazili, da ne kažem haračili intelektualno, onaj Jeffrey Sachs, pa onda oni Friedmanovi učenici, koji su nama dali savjete kako to treba napraviti. I ovaj virus zla koji se kroz tu privatizaciju proveo, to je od njih došlo. Jer oni su išli na tu ideju ubrzane privatizacije. Idemo na brzak, sve treba privatizirati. Znate, onda fora, država je loš gospodar, treba privatizirati. Koje to znači? To znači uvjetima kad nismo imali novaca, neko treba na brzak poslati vlasnik. Kako može poslati vlasnik? Otimajući od države. Kako drugačije može poslati netko vlasnik bez novaca? I taj pressing koji su ti Jeffrey Sachs i Friedman i ti veliki guruji, zapadni guruji te gospodarstva i ekonomije. Našli su plodno tlo, ne? Da, našli su. I to naravno naši znanstvenici, pa od kafića do tarde mudraca su svi skupa, moramo se ubrzano privatizirati. Prošlo je 20 godina i dalje mi furamo, moramo se ubrzano privatizirati. Interesantno je kaj se sad moramo ubrzano revidirati. Da, i znate što se sad interesantno dogodilo? Sad sam pronašao jednu knjigu i u toj knjizi taj veliki, taj Friedman, koji je papa i guru svih ovih naših svjetskih ekonomista, kaže, joj, ja sam fulal. Oho, je, znate kaj, ja sam to forsirao nešto,